Neverne bebe su na Prepunom trgu u Valjevu održale spektakularan koncert, a kojim su proslavile 20. rođendan. Više hiljada ljudi uživalo je 11. avgusta u koncertu za pamćenje benda Neverne bebe, a koji je održan na trgu u Valjevu, inače rodnom gradu polovina članova benda. Muzički sastav, koji ove godine obeležava 20 godina rada, pripremio je koncert na kome su se nizali popularni hitovi kao što su Kuća za spas, Za tvoje oči, Tužna pesma i Pogledaju sunce. Atmosfera je tokom samog koncerta bila odlična, o čemu govore snimci i fotografije koje imate priliku da vidite. Pre koncerta u Narodnom muzeju je održana promocija sa konferencijom za štampu na kojoj su čelni ljudi grada Valjeva čestitali bendu jubilej i zahvalili na ulozi velikih ambasadora i promotera grada iz koga su pre 20 godina krenuli u osvajanje muzičkog sveta. Kulminacija rođendanskog slavlja i turneje Praštam 20 godina sa vama benda Neverne bebe biće krajem godine 28. decembra u Kombank areni.